A uoči Dana Republike Srpske, republičko rukovodstvo, predstavnici Srpske u zajedničkim institucijama BiH i udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata položili su vijence na spomenike poginulim borcima Vojske Republike Srpske, Narodno-oslobodilačkog rata i spomeniku 12 beba. Tanja, koja je osnovna poruka? Oni koji su ugradili život za slobodu srpskog naroda nikada ne smiju biti zaboravljeni. Nakon 23 godine od osnivanja Republika Srpska je sinonim slobode za srpski narod, ali i dobro mjesto za život drugih. To je razlog zbog čega se treba posvetiti njenom jačanju u svakom segmentu, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. Prilog Ajdina Cikote. Među više od 23.000 pripadnika Vojske Republike Srpske i Ministarstva unutrašnjih poslova koji su položili svoj život za Republiku Srpsku je i sin Petre Tatić. Kada je poginuo u julu 1995. godine, Miroslav je imao samo 26 godina. Svake godine Petar Tatić na ovaj datum je ovdje. Svaka čast nekom da se to ne zaboravi. To treba da se posjete, da su naša djeca izginula. Republika Srpska je svojim postojanjem pokazala da nije slučajni hir ili dašak vjetra nanese raspadom Jugoslavije, već trajno opredjeljenje ljudi koji žive na tom prostoru, kaže predsjednik Milorad Dodik. Institucije će, poručuje, učiniti sve da brzo osmisle i provedu opsežne mjere koje će stabilizovati Srpsku. Republika Srpska je sinonim slobode za srpski narod, a i dobro mjesto za život i drugih. I ja želim svima da čestitam Dan Republike. Više niko ne može da dovodi u pitanje postojanje Republike Srpske, smatra predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Sada je na nama da Republiku ojačamo ekonomski, da otvorimo perspektivu ljudima, da se bavimo više ekonomijom. Premijerka Željka Cvijanović podsjetila je da je ekonomskom politikom zadržan dostignuti nivo prava boračkih kategorija, redovna isplata porodičnih i lišnih invalidnina, boračkih dodataka i naknada odlikovanim borcima. Da se napravi još jedan dodatni program stambenog zbrinjavanja za sve one koji nisu obuhvaćeni prethodnim programom, a ispunjavaju za to uslove i kriterije. Zapošljavanje demobilisanih boraca je također jedan od prioriteta. Moramo mnogo više raditi na poboljšanju ukupnog, prije svega, ekonomskog položaja stanovništva, kako bi svi zajedno bili mnogo zadovoljniji. Osim rukovodstva Republike Srpske, boračkih kategorija, predstavnika Republike Srpske u zajedničkim institucijama, vijence na spomenike palim borcima Vojske Republike Srpske, Narodno-oslobodilačkog rata, spomenik Kosturnicu i spomenik 12 beba, položili su i predstavnici Vijeća naroda Republike Srpske, Ministarstva odbrane BiH, Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka i Saveza opština i gradova. Vijence su položili na grob bivšeg predsjednika Republike Srpske Milana Jelića u Modriče.